Željko Mitrović ponovo je vratio Zvezde Granda na program televizije Pink, a Svetlana Cecaražnatović sada je obelodanila da upravo je ona nagovarala vlasnika ružičaste televizije da kupi najpopularnije muzičko takmičenje. I dok svi očekuju potpisivanje ugovora između Mitrovića i novih vlasnika Granda, kako bi projekat Zvezde Granda ponovo bio deo programske šeme Pink, Ceca je priznala da je upravo ona nagovarala Željka Mitrovića da ovo muzičko takmičenje kupi. Nagovarala sam Željka Mitrovića da kupi Zvezde Granda, koje su najgledaniji format tog tipa. Smatram da im je mjesto na najgledanijoj komercijalnoj televiziji Pink. Drugo, sjetimo se da su gledaoci uživali u Pinkovim zvezdama, tako da sada mogu slobodno da kažem da se vraćam svojoj kući. Što bi se reklo, istorija se ponavlja, izjavila je Ceca koja je oduševljena vestima. Zvezde Granda su godinama emitovane na Pinku, a nakon toga Saša Popović i Lepa Brena, tadašnji vlasnici, projekat su prebacili na drugi kanal. Prva sezona snimljena je 2004. godine i takmičenje je više od 10 godina emitovano na Pinku, a 2015. godine 10 sezona emitovana je na prvoj televiziji.